U nedjelju 5. maja u spomen području Donja Gradina biće održana centralna manifestacija obilježavanja Dana sjećanja na žrtve ustaškog zločina u koncentracionom logoru Jasenovac. U ovom zloglasnom logoru pod okriljem Nezavisne države Hrvatske ustaše su na najsvirepije načine ubile 700.000 Srba, Jevreja, Roma i drugih antifašista. Očekuje se prisustvo zvaničnika Republike Srpske i Srbije. U zločinačkom ustaškom pohodu počinjenom prije skoro 8 decenija pod okriljem Nezavisne države Hrvatske, brojne srpske, jevrejske i romske porodice likvidirane su na najsvirepije načine. Jasenovačku Golgotu nikada neće zaboraviti 86-godišnji Branko Popović iz Kozarske Dubice, kojem je ubijena skoro cijela porodica. Rođeni stric, baba, njegov sin, strina i još druge ostale rodbine. Na koji način su ubijeni? Zaklani su. Da mogu tako ljudi ići malu djecu iz koljevke tući i klat. Pa to je za mene, ja ne znam. Ja ne mogu mačku, što kaže, a da ide djetu. Ni 88-godišnji Boško Borjanović iz Kozarske Dubice nikada neće zaboraviti svirepe ustaške likvidacije. Čudom je preživio. Mladom... onim čekićima, ali dosta i pucalo. Ja sam pred ulazom u jasenovački logor bio 5 puta, ja i moja porodica. I nije bilo mjesta. Toliko se to popunilo. A hrvatska revizija istorije ide toliko daleko da često zločince predstavlja žrtvama. To je i kamen spoticanja između srpske i hrvatske strane. Izašli su u toku prošle godine i neke knjige koje dokazuju, iznose argumente da je nad njima zapravo, da su Srbi nad njima izvršili genocid, a ne oni nad Srbima. Vlast se ne trudi baš mnogo da spriječi takvu vrst istorijskog revizionizma. I to smeta, s pravom to smeta ovim žrtvama. Istinu kriju 9 grobnih polja i 105 masovnih grobnica najvećeg stratišta sistema jasenovačkih logora smrti u Donjoj Gradini. Istina se prenosi s koljena na koljeno, a planirana je i izgradnja memorijalnog centra u ovom spomen području. Ono na čemu se radi intenzivno u posljednjih godinu dana jeste priprema dokumentacije potrebne za izgradnju memorijalnog centra. I u narednom periodu će se to još intenzivirati. Centralna manifestacija povodom obilježavanja Dana sjećanja na žrtve ustaškog zločina u logoru Jasenovac biće održana u nedjelju 5. maja u spomen području Donja Gradina. Obilježavanje počinje sutra uveče Memorijalnom akademijom pod nazivom Nebo tamno, koja će biti održana u Domu kulture u Kozarskoj Dubici.